Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kaže da su svi elementi neprikosnoveno na strani Republike Srpske kada je riječ o imovini, a to što političko Sarajevo politizuje priču u vezi sa tim je njihov problem. To pitanje je riješeno. Bosna i Hercegovina je po Daytonskom sporazumu utvrđena kao zajednica dva entiteta koji čine procentovano 49-51, 49% Republike Srpske je neprikosnovena imovina koja se nalazi na njenoj teritoriji. Ne može da bude predmet razmatranja ni Ustavnog suda, niti donošenja bilo kakvog zakona na nivou Bosne i Hercegovine. Dodaje da su unutrašnji odnosi u okviru Osmorke njihova stvar, te da se sada fabrikuju neke stvari koje pokušavaju da predstave kao glavne. Mi imamo smjernice dogovorene oko vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i mislim da te smjernice nisu ugrožene, a da prigovori koje oni imaju vezano za imovinu apsolutno ne stoje i nigdje i imovina nije ni predmet dogovora vezano za smjernice, tamo ne postoji ni jedna riječ to. Sa druge strane, rekao je Dodik, sada se postavlja pitanje zašto Srpska predlaže Denisa Šulića za ministra u savjetu ministara, pojasnivši da Republici Srpskoj pripadaju 4 mjesta u savjetu ministara, Bošnjacima 3 i Hrvatima 3. Poručuje da će institucije i vlast Srpske u ovoj godini biti usmjereni prije svega na očuvanje socijalne stabilnosti radnih mjesta, privrednog rasta, pojačane investicije u energetski sektor i infrastrukturne projekte poput izgradnje puteva i bolnica. Republika Srpska će se, što baš što se tiče nas u vlasti, energično boriti za svaki novi posao, za svaku novu mogućnost da ljudima poboljšamo njihov standard. Kada je riječ o rješavanju pitanja zaposlenosti u institucijama i javnim preduzećima Srpske, predsjednik Republike je rekao da je prvi korak zatražen od odgovornih, da dostave informaciju da li u njihovim službama ima onih koji su na platnim listama, a ne dolaze na posao. Navodi da od odgovornih ljudi najčešće dolazi informacija da u njihovim službama navodno nema takvih. Za neke znamo da ima, a kad dođe potpisan akt direktora ili nekog od ministara ili bilo koga, a utvrdi se da postoji neko od takvih koji podliježu određenim potrebama sankcionisanja, prvi će biti sankcionisan odgovorno lice koje je potpisalo takav dokument. Tako nešto vidimo u poštama, vidimo već negdje, tako da mogu očekivati naravno mjere vlade. Govoreći o kandidatskom statusu BiH za Evropsku uniju, Dodik je naveo da činjenica da u ovoj zemlji još postoji OHR i strane sudije Ustavnom sudu BiH baca ljagu na sve to.